U toku jučerašnjeg dana oko 13 časova na putu Vrbaskula desila se saobraćajna nezgoda. Kako nezvanično saznajemo, u sudaru su učestvovala 2 automobila. Na mesto nesreće nisu izlazile ekipe prve pomoći. Tačne informacije o uzroku znaće se nakon istrage. Na istom mestu 13. juna došlo je do sudara autobusa i kamiona. Iz MUP-a Srbije apeluju na vozače da budu oprezni zbog vremenskih prilika i da prave češće pauze. Kamp za roditelje, decu i omladinu Regina Fest i ove godine će se održati na Malom Staparu. Kamp će biti podignut danas 27. juna, a učesnici će u njemu boraviti do nedelje 29. juna. Kroz 3 dana učesnici će imati priliku da učestvuju u sportskim i rekreativnim aktivnostima, borilačkim sportovima, atletici, fitnesu, fudbalu, košarci, stonom tenisu, pecanju, višeboju i spremanju hrane na logorskoj vatri, u umetničkim i edukativnim radionicama i svirci oko logorske vatre. Za sve učesnike obezbeđeni su hrana, majice i medalje, a za sve informacije pozovite ili pišite na broj telefona 061 191 8264 ili pošaljite mail na adresu udgstrand@gmail.com. Festival rusinske kulture Crvena ruža biće održan danas i sutra 27. i 28. juna u Ruskom Krsturu. Ovaj festival, 64. po redu, predstavlja manifestaciju sa zavidnom višedecenijskom tradicijom. Večeras od 20 časova biće održano takmičenje za najlepši glas, a od 21 čas takmičenje novih kompozicija u zabavnom duhu i revijalni deo posvećen velikanu Joakimu Sivču, čuvaru rusinskog kulturnog identiteta. Subota će biti u znaku najpopularnijeg programa za decu Crveni pupoljak, koji počinje u 17:30 časova i najmasovnijeg programa u kojem će se predstaviti kulturna društva sa svojim programom u odjecima ravnice od 20 časova. Čitav program održat će se u dvorištu škole Petro Kuzmjak, a nakon programa predviđena je zabava sa muzikom na prostoru oko sportsko-školske hale. Organizator festivala je Dom kulture Ruski Krstur uz pomoć opštine Kula i turističke organizacije opštine Kula. Udruženje građana Organic Life i turistička organizacija opštine Kula i ove godine po 4. put organizuju manifestaciju Lavanda Jazz. Manifestacija će biti održana sutra 28. juna na poljima lavande prema Planinarskom domu u Kuli. Program će početi od 17 časova, a posetioce očekuje raznovrstan sadržaj. Nakon otvaranja festivala, Snežana Jović, farmaceut, homeopata, aromaterapeut i holistički terapeut, održat će predavanje na temu lavanda u službi zdravlja i podijeliti savjete za praktičnu upotrebu ove biljke kako bi se maksimalno iskoristile njene blagodeti. Nakon toga usledit će predavanje Ivane Popović, koja će posetioce upoznati sa orgonitima, energetskim filterima koji uz kristale kao njihov sastavni deo imaju snažna pozitivna dejstva na ljude i njihovu okolinu. Paralelno će se održavati i program za decu uz mađioničara za najmlađe i kreativnu radionicu na kojoj će deca crtati lavandu. Oko 18:30 časova nastupit će Katarina Kačunković u jazz trio sastavu. Upravni odbor Rukometnog saveza Srbije održao je sednicu na kojoj je utvrđen sastav liga za narednu sezonu. Iako im stanje na tabeli nije išlo u prilog, Upravni odbor je odlučio da će rukometni klub Sivac 69 Milidar i naredne sezone biti deo Superligaškog karavana i da će zajedno sa Crvenkom Jafa nastupati u Super B ligi Sever Centar. Ovo će biti 7. sezona zaredom u kojoj Sivčani nastupaju u Super B ligi, a iz ovog sportskog kolektiva istakli su da je ovo važna vest kako za njih, tako i za naseljeno mesto Sivac. Kada je reč o ekipama iz Kulske opštine, pored Sivca 69 Milidar i Crvenke Jafa, u takmičarskoj sezoni nastupaće sledeće ekipe: ženski rukometni klub Krule iz Sivca u prvoj rukometnoj ligi Vojvodine, ženski rukometni klub Rusin iz Ruskog Krstura u drugoj ligi Vojvodine i muški rukometni klub Rusin u trećoj ligi Vojvodine. Danas u Kuli prepodne oblačno sa pljuskovima, a popodne sunčano. Najniža dnevna temperatura 20 stepeni, a najviša 31 stepen, vlažnost vazduha 49%, a duva severozapadni vetar brzinom od 9 metara u sekundi. U subotu u Kuli sunčano, najniža dnevna temperatura 17 stepeni, a najviša 31 stepen, vlažnost vazduha 43%, a duvaće severni vetar brzinom od 6 metara u sekundi. U nedelju u Kuli uglavnom sunčano, najniža dnevna temperatura 20 stepeni, a najviša 33 stepena, vlažnost vazduha 40%, a duvaće severni vetar brzinom od 3 metra u sekundi.